smilje i bosilje. Miriše smilje i bosilje, miriše sud po zemlji ko Božije obilje. Probudi se ljudska duša koja si od Božijeg sjemena već jednom budi mlado bilje, što miriše na smilje i bosilje. Ustaj srodna dušo koja si Božije okrilje, što diše i uzdiše, po zemlji hodi preko hiljadu milja do kopnenog cilja. Istočni dan te vodi smiricom smilja i bosilja.